Ukoliko se privatizacija pokaže neuspješnom i nakon nje umjesto novih zapošljavanja dođe do otpuštanja sadašnjih radnika ArcelorMittala, posljedice ima da snosi vlast u Srpskoj, poručili su danas u Banja Luci sindikalci ovog preduzeća. Još više ih brine što cijena čelika na tržištu drastično pada, i to sa 1000 dolara na 300 dolara po toni u samo 2 godine. Mi imamo tu ponudu, recimo, prije 2 godine. Ona je sasvim male razlike, možda ni za jotu se ne razlike dove sada. I tada su, recimo, ovi koji odlučuju bili su kategorični protiv prodaje. Sada od jedan puta sve se šuti i znači može da prođe. Bojimo se da se ne postave neki uslovi, ne znam nija šta, i da se možda povuče i Mittal sa ovih prostora, baš vis-a-vis tih novih odnosa, i onda šta smo, mi se nalazimo na ulici. Teško je sad, ko nije u tom rodarstvu, objasnu kako se nalazi gore stanj, taj kop u Ljubiji. To je kop koji je napušten prije 20 godina, devastiran, u koji treba ogromne investicije. To kad uzmete sad kao laik, bacite na papir, vi ćete da tu ekonomičnosti, tu nekog ulaganja, znači nema. I u Konfederaciji sindikata Republike Srpske smatraju da je zabrinutost radnika opravdana, jer ne vjeruju da će se rad u rudniku Ljubija uopšte pokrenuti. Ko garantuje da će vi poštovati ugovor? I nemamo li pitaju, znaju li uopšte šta kupuju i znaju li šta prodaju. Da je ta ruda kvalitetna i da je to toliko bila ekspanzija i zahtjevi, ne bi rudnik bio više od 20 godina tamo stajao onako kako stoji. Ili je cilj da se uđe u 49% kapitala sa Mittalom zajedno, pa tamo umjesto država da dijeli eventualni profit, ako ima, dijeli neki privatnici, a ne mi, i imovina koja nije ni mala. Je li neko procijenio imovinu i kapital ove Ržera Ljubije? Šta se kupuje? Koliko ima objekata tamo, zemlje i svega ostalo po prijedoru, što je vlasništvo Ržera, ili to se prodaje? Ipak na samom kraju konferencije za novinare radnici ArcelorMittala pročitali su pismo koje su uputili svim poslanicima u Narodnoj skupštini Republike Srpske, koji će o prodaji i odlučivati, te ih upozorili. Ne ugrozite intenciju zaposlenih ArcelorMittal prijedu njima porodica donošenje bilo kakve odluke koja bi dovela do spaljanja rudnika koji radi redovno i vidi sve svoje obaveze prema radnicima. I dok će se prodaja rudnika Željezne rude Ljubija već sutra naći pred poslanicima u nastavku zasjedanja 12. redovne sjednice, ministar industrije, energetike i rudarstva Petar Đokić danas ističe da nikome nije namjera da ugrozi poslovanje ArcelorMittala. Oni mogu i dalje nesmetano normalno da rade, i čak šta više, ja mislim da oni sada mogu da pronađu i nove i bolje puteve saradnje u budućem vremenu, jer bi se sada radilo o tome da bi sa druge strane kao partner ArcelorMittala, odnosno kao jedan od učesnika u ovom preduzeću, bila kompanija koja se također kao Mittal na svjetskom tržištu bavi istom ovom djelatnošću. Osim ako neko nema drugu skrivenu namjeru sa druge strane u Mittalu da ovo iskoristi kao povod ili razlog da mijenja svoj poslovni kurs. Prodaja 65% državnog kapitala rudnika u Ljubiji biće još samo jedna u nizu privatizacija, za koje se bar do sada pokazalo da nisu bile najbolji potez za Republiku Srpsku.